Mladi će i ove godine imati šansu da prva radna iskustva steknu kroz program Stručna praksa. Iz gradske kase za ove namene izdvojeno je 8 miliona dinara, planirano je angažovanje 29 volontera pripravnika. Kao i svih prethodnih godina, ove godine ciljan je na visoko obrazovane ljude, da njih prevashodno angažujemo, tako da će od ukupne kvote 20 lica biti sa visokom stručnom spremom, 5 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Naravno, nećemo da zaboravimo ni starije od 50, niti dugoročno nezapošljena lica. Oni će da budu obuhvaćeni kroz programe javnih radova. Za javne radove izdvojeno je 5 miliona dinara iz budžeta Pirota, a planirano je angažovanje 45 osoba. Raspisivanje javnih poziva za stručnu praksu i javne radove najavljeno je za 8. maj. Nastavlja se i podrška samozapošljavanju. Ove subvencije dobit će 39 osoba. Grad Pirot je u budžetu izdvojio 5 miliona dinara za samozapošljavanje i očekujemo od Republike Srbije, tačnije iz republičkog budžeta, još 4 miliona i 750 hiljada dinara. Da kažem da smo mi juče predali zvaničan zahtjev nacionalnoj službi za sufinansiranje programa samozapošljavanja i mislim da smo jedna od retkih lokalnih samouprava koji pre roka predala ovaj zahtjev. Dodaje da se čeka odobrenje zahteva, a javni poziv za ovaj program planiran je za sredinu juna. Saradnja grada i nacionalne službe na realizaciji mera zapošljavanja traje već nekoliko godina. Zbog toga što su pokazali društvenu odgovornost kao lokalna samouprava, zbog toga su prošle godine i dobili priznanje nacionalne službe za zapošljavanje, s obzirom da unazad 5 godina lokalna samouprava grada je odvojila više od 100 miliona dinara, a obuhvat lica sa tim parama je bio preko 500. Mnogi ljudi, mnogi mladi ljudi su se umeđu vremenu preko tih programa i zaposlili, što je sjajan rezultat. U Pirotu ove godine i finansiranje obuka na radnom mestu. Izdvojeno je 1 milion dinara za angažovanje 10 osoba. Partner lokalnoj samoupravi biće ZIP centar za mlade. A sve iz razloga dobre prakse koje smo imali na drugim projektima, pre svega projekat E2E koji je dao 65% uspešnosti po tim programima. Od ove godine krećemo sa 1 milion dinara, sledeće 1,5 milion i one tamo 1,5 milion dinara ponovo. Trenutno je na evidenciji filijale nacionalne službe u okrugu oko 10.200 nezaposlenih, u Pirotu oko 5.500. Ako uporedimo 2011. godinu, kad mislim da je na nivou grada bilo preko 10.000 nezaposlenih, sada ako smo stigli do 5.5, kako je direktor malo pre rekao, mi zaista imamo jedan trend smanjivanja nezaposlenosti u gradu Pirotu. Efekat pandemije je jasno vidljiv, mi moramo da razmišljamo u narednom periodu kako ćemo sektorima gde je pandemija najviše pogodila pomoći, pre svega u oblasti zapošljavanja. Dodaje da očekuje i druge izvore sredstava za ove namene i to i od međunarodnih donatora kojih navodi već ima u Pirotu. Iz gradske uprave najavljuju i povećanje izdvajanja za mere zapošljavanja narednih godina, što je predviđeno i trogodišnjim lokalnim akcionim planom u ovoj oblasti.